U Prijedorskoj gradskoj upravi su veoma zadovoljni jer su prisustvovali jednom radnom sastanku na kome se razgovaralo o mogućoj izgradnji nove bolnice, ali i rekonstrukcije postojeće koja je u lošem stanju. Tema je bila izgradnja nove bolnice u Prijedoru. Grad Prijedor apsolutno opredijeljen da postane centar regije. Prioritet svih prioriteta mora biti izgradnja nove bolnice. Mi kao grad, gradska uprava, apsolutno stojimo na usluzi višim instancama vlasti Republike Srpske da ovaj projekat uspješno brzo završimo. Nakon 2 ili 3 mjeseca kada dobijemo idejno rješenje, vidjet ćemo šta su obaveze grada. Dio ovog projekta izgradnje ili rekonstrukcije postojeće bolnice jedan je od velikih projekata u koje je do sada uloženo i rada i truda. Mene kao građanina Prijedora našto interesuje ovaj projekat i uložio sam mnogo napora i energije da dođemo u ovu fazu gdje smo danas imali jedan zajednički sastanak nakon mnogobrojnih razmijenjenih dokumenata i mnogobrojnih razgovora kojim smo operativno razgovarali o svim problemima koji prate jedan ovako veliki projekat u gradu Prijedoru. I raduje me što kompanija Vamed, koja je danas bila prisutna, je svjetski poznata kompanija koja je radila preko 200 bolnica širom svijeta. Preduzeće iz Poljske je zainteresovano za dalju saradnju i, kako kažu, nadaju se uspješnom završetku izgradnje ovog velikog projekta. Naše iskustvo u funkcionalnom planiranju zdravstvenih objekata i na ovom projektu i želimo da sarađujemo i ostvarimo kooperaciju sa vladom Republike Srpske i u pitanjima financiranja ovog projekta. Dakle, Vamed je kompanija koja postoji već nekih 40 godina. Prisutni smo u oko 100 zemalja gdje smo izgradili skoro 1000 zdravstvenih objekata. Imamo godišnji promet oko 2 milijarde eura, odnosno prošle godine je bio 2 milijarde eura. Zapošljavamo oko 27.000 zaposlenih medicinskih sestara, doktora, kao i saradnika Vameda. Vlada Republike Srpske apsolutno podržava ovaj projekat i bit će investitori kako ovog, tako i svih projekata u Republici Srpskoj koji su vezani za zdravstvo. Ima dosta posla sada pred ovim ljudima koji su iz struke, da kažem, i Ministarstvom zdravlja i bolnicom i ovim, da kažem, potencijalnim izvođačem radova, firmom koja ima zaista veliki bonitet i vrlo ima puno urađenih takvih objekata u svijetu i sigurno je kvalitetan izvođač radova. Znači, kad se to sve završi, vidjet ćemo koja je to dimenzija, koja je veličina investicije. Za narednu godinu predviđeno je da se ide u izgradnju nove bolnice, ali i sanacije postojeće bolnice koja je u veoma teškom stanju zbog popunjenosti kapaciteta, a posebno sada u vrijeme koronavirusa.